U današnjem videoklipu predstavljam novi kineski borbeni avion teške klase J-16D, koji donesu i prevagu kineskom ratnom vazduhoplovstvu u regionu, a i srpskom ratnom vazduhoplovstvu bi bio sigurno dobrodošao da Kina sme da izvozi ruske kopije Suhoj borbenih aviona. Šenjang J-16 je kineski napredni borbeni avion četvrti po generacije, dvosed, dvomotorac, višenamenski, razvijen od Šenjang J-11, napravljen od strane kineske kompanije Šenjang Aircraft Corporation. Korisnik najnovije varijante Suhoja iz familije Su-27 flanker je isključivo kinesko ratno vazduhoplovstvo, odnosno vazduhoplovne snage Narodno-oslobodiločke armije. 90. godina prošlog veka Kina od Rusije kupila lovce Suhoj Su-27 za prelast u vazduhu Su-27SK i Su-27SKM i po licenci proizvela u Kini borbene avione Šenjang J-11A. Ovaj kineski borbeni avion J-11A je daljim razvojem izveden u varijantu J-11B jednosed i J-11BS dvosed sa potpuno kineskom avionikom i tehnologijom. Daljim razvojem višenamjenskog borbenog aviona J-11BS baziranog na platformi ruskog borbenog aviona Su-27SK i Su-27UBK i Suhoj Su-30 MKK nastao je novi kineski višenamjenski borbeni avion J-16 izveden iz modela teškog lovca dvoseda proizvedenog u Kini po ruskoj licenci. J-16 je opremljen ISR radarom i pokreću ga dva kineska turboventilatorska motora Shenyang VS-10A potiske 13,5 tona u režimu dodatnog sagorevanja, što je za 10% veći potisak od ruskog motora Saturn AL-31F. Težina novog višenamjenskog borbenog aviona J-16 je dodatno smanjena većom upotrebom kompozitnih materijala, pa je pokretljivost u letu ovog borbenog aviona znatno veća od izvornog Su-27BS i Su-30 MKK. Novi kineski borbeni avion tipa J-16 je dobio boju koja apsorbuje radarsko zračenje protivnika kako bi se smanjio njegov radarski odraz i poboljšala sposobnost probijanja protivničkog vazdušnog prostora i omogućilo lakše suzbijanje neprijateljske protivvazduhoplovne odbrane u kombinaciji sa merama elektronske borbe u cilju suzbijanja rada protivničkih radara i komunikacionih signala. Verzija borbenog aviona za elektronsko ratovanje nazvana J-16D razvijena je u drugoj dekadi 2000-ih i ovaj borbeni avion je po nepotvrđenim informacijama izveo svoj prvi let još 2015. godine. J-16D je dizajniran za suzbijanje neprijateljske protivvazduhoplovne odbrane, takozvane SEAD misije, čija je oprema za elektronsko metanje smeštena u trupu aviona, a na spoljašnjim podvesnicima može da nosi razne eksterne jedinice za elektronsko ratovanje. Prema rečima analitičara za vojnu avijaciju Justina Bronka iz Kraljevskog instituta Ujedinjenih službi, borbeni avion J-16 ima prednost u odnosu na ruske varijante flankera, jer su u slučaju novog kineskog borbenog aviona široko primenjeni kompozitni materijali, rakete većeg dometa, napredni senzori i avionika. Novi višenamjenski borbeni avion J-16 predstavlja tranziciju kineske vazduhoplovne industrije od ranije zavisnosti od ruske tehnologije ka razvoju modernih borbenih avionskih derivata koji su superiorniji od ruskih originala u mnogim aspektima. Također, kineska vojska razvija napredne autonomne sposobnosti za svoje borbene avione. U martu 2021. godine objavljeno je da je varijanta borbenog aviona J-16 sa kopilotom na zadnjem sedištu zamenjen algoritmom veštačke inteligencije nazvanom Pobjeda inteligencije na testiranju kompaniji Shenyang Aircraft Corporation. Slična letelica je također primećena na satelitskom snimku u eksperimentalnoj test bazi u blizini grada Malana u Xinjiangu u junu 2021. godine. Vidljive modifikacije D varijante uključuju uklanjanje topa od 30 mm i sistema naprednog infracrvenog traganja i praćenja IRST, kao i zamenu lansera raketa na krajima krila sa modulima za elektronsko ratovanje.
Takođe, kao i kod američkog mornaričkog borbenog aviona za elektronsko ratovanje F-18 Growler i pre njega EA-6B Prowler, unutrašnja oprema za elektronsko metanje je dopunjena spoljnim modulima. U slučaju kineskog borbenog aviona J-16 varijante D i onoga što je do sada viđeno sugeriše da se radi o porodici modula za elektronsku borbu koji deluju na različite tipove i opsege radarskih signala. Nošenje različitih tipova podvesnika optimizovanih za različite frekventne opsege omogućava avionu J-16D da istovremeno neutrališe ili ometa različite specifične tipove protivničkih radara i komunikacionih sistema, omogućavajući svoje grupi borbenih aviona da prodre u dobro branjeni protivnički vazdušni prostor u relativnoj bezbednosti. Konačno vredno je pažnje i postavljanje dva projektila ispod centralnih pilona ispod trupa borbenog aviona J-16D. To mogu biti rakete tipa vazduh-vazduh srednjeg do velikog dometa tipa PL-15 ili novo kinesko antiradarsko raketno oružje slično američkom HARM-u, koje je izvedeno iz ove rakete, koje omogućava borbenom avionu J-16 varijante D da uništi protivničke radare. Pojava dva borbena aviona Narodnooslobodilačke armije Kine tipa za elektronsko ratovanje u preletu protivvazduhoplovne odbrane Tajvana signalizira novu moguću pretnju za ovo ostrvo državu, jer je ovaj borbeni avion sposoban da izvede direktne udare i ometa radarske sisteme na kratkom i srednjem dometu. Ministarstvo odbrane Tajvana izvestilo da je 13 borbenih aviona Narodnooslobodilačke armije Kine ušlo u jugozapadno tajvanske identifikacione zone protivvazduhoplovne odbrane ADIZ. Kineska borbena grupa aviona je uključila 8 borbenih aviona J-16, 2 bombardera H-6 i 1 protivpodmornički avion I-8. Ovu borbenu grupu aviona su učinili i dva borbena aviona J-16 verzije D, koju predstavlja verzija za elektronsko ratovanje višenamenskog borbenog lovca J-16 kineskog proizvođača Šenjang Aircraft Corporation. Kako je saopštilo kinesko ministarstvo odbrane, to je prvi put da su borbeni avioni J-16 verzije D, koji funkcionišu i kao borbeni avioni i kao avioni za elektronsko ratovanje, primećeni u zoni konflikta otkako je avion debitovao na kineskom vazduhoplovnom sajmu u septembru prošle godine. Prema kineskom ministarstvu odbrane, grupa borbenih aviona je uletela jugozapadno od tajvanskog Adiza, ali su bili daleko od ostrva Pratas koje je pod kontrolom Tajpeja. Posmatrači su rekli da su letovi kineskih borbenih aviona podigli uzbunu na Tajvanu, jer je borbeni avion J-16D jedan od najnaprednijih ratnih aviona Narodnooslobodilačke armije i da bi njegova sposobnost da ometa radarske sisteme odbrane Tajvana mogla da napravi veliku razliku u borbi u korist kineske avijacije. Da li i vi delite moje mišljenje da su novi kineski borbeni avioni prevazišli sovjetske borbene avione od kojih su nastali ugradnjom savremene opreme i materijala, i da li bi ih bilo dobro nabaviti za srpsko ratno vazduhoplovstvo ako postoji šansa za to?